Logikom ovogodišnje teme, festival je otvoren predstavom Čas anatomije Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada, koja je rađena po motivima dela Danila Kiša u režiji Andraša Urbana. To jeste poziv na neko zajedničko razmišljanje povodom reči anatomija, znači anatomija društva, anatomija čoveka, anatomija ljubavi, anatomija herojstva, anatomija države, anatomija seksualnosti. Ansambl teatra Deže Kostolanji, domaćina festivala, premijerno je odigrao predstavu Oblak u pantalonama u režiji Kokana Mladenovića. Komad je rađen po motivima poeme ruskog pesnika Vladimira Majakovskog i njegovih 10 poruka o revoluciji. Publika je autore nagradila višeminutnim ovacijama. Mnogo satire, ali ima i samo ironije što se tiče samog teatra i spoznaje naše uloge u nemenjanju sveta. Ako je ova predstava jedan mali pomak u tome da se svet ipak može menjati kroz pozorište, ja ću biti jako srećen. Narodno pozorište iz Beograda i Bitev teatar predstavili su komad Carstvo nebesko, a do 3. decembra igraće se još 10 predstava iz Srbije i regiona. Sa posebnim zanimanjem čeka se ostvarenje Olivera Frljića, Second Exile, pozorišta u Mannheimu koje se bavi raznim oblicima nasilja. Predstave na Desire festivalu pozivaju da život sagledamo u svojoj punoj realnosti. Zato skidamo ružičaste naočare.